Hvala predsjedniče Sabora. Htio bih ukazati na to da gospodin Plenković govori o europskom putu i o europskoj budućnosti, ali ono što mi smo danas imali prilike vidjeti, znači uoči samog, odnosno neću reći konstituiranja Sabora, ali uoči govora o Vladi se nije počelo na europski način već na jedan brutalni balkanski način, tako da su se uhitile moje kolege i to zbog čega su se uhitile gospodine Plenković, zato jer ste vi u kampanji govorili da ćete zaštititi jedinu nekretninu od ovrhe, ali se čini da ste lagali i sad zbog vaše laži su kolege svirale klavir, a obitelj je završila na ulici i ne vidim jednostavno, ne vidim od vas nikakvog pozitivnog pomaka i mi smo apelirali na HDZ već 5 godina, od 2011. do danas da se prestane s represijom političkom, ali mi vidimo da vaše kolege policija ne hapsi, ne procesuira, ne zatvara i ne osuđuje, a presude im padaju na Ustavnom sudu, dok naše kolege nemaju nikakvu zaštitu, iako imaju zastupnički imunitet. Hvala vam gospodine Plenković. Odgovor na repliku. Evo. Hvala lijepa zastupniče Pernar. Kao što znate, ja sam u trenutku mandatar Vlade Republike Hrvatske. Pravna država u Hrvatskoj funkcionira, a naša obećanja koja se odnose na novi zakon o ovrsi bit će u proceduri Hrvatskoga sabora. Hvala.